Neminovno je da jedan narod, ako želi da opstane, ako želi da naredne generacije ostanu na tim istim marginama i na tim istim granicama jedne države, taj narod mora da poznaje svoju historiju. I ako ste primijetili, a sigurno jeste, prije mnogo godina, kada smo mi bili u osnovnim školama i kada su naše očeve i majke bili u osnovnim školama i u srednjim školama, možemo otvoriti čitabe ako se ne sjećamo šta smo učili i vidjeti da se sistematski želilo promijeniti mentalni sklop Bošnjaka i da se uči historija nekakva drugačija u većini slučajeva nego što ona jest u stvarnosti. Mi možemo sa pravom reći da imamo najbogatiju historiju u istočnoj Europi, ako ne i u zapadnoj. I u geografskom smislu, i u vjerskom, i u političkom, i u ekonomskom, u svakom pogledu i sva ta dešavanja koja su prešla preko Bosne, historija je to zapisala, neki su podaci uništeni, neki se još čuvaju, neki se ne žele da izraze i da se uvedu u udžbenike kako naša djeca ne bi osjetila tu žar. Evo sad ću vam samo navesti jednu stvar. Većina vas sigurno to prati ili ako u najmanju ruku je to primijetila da se najgledanija serija danas na svijetu je turska serija Ertugrul. Ertugrul je živo biće, znači stvarna ličnost koja predstavlja začetak Osmanske države. Nakon toga će njegov sin to da oformi i to će tako da krene. Jedna od najvećih država u svijetu koja je kroz historiju znači vladala većinom svijeta. Ta serija je probudila nanovo žar Turaka i osvijestila njihovu historiju. Pa pogledajte samo kako imaju videoklipovi, kako oni gledaju tu seriju. Sa žarom, to je film, zna se završetak toga, mislim, sve je to iscenirano. Međutim, historija. Koliko je historija zna da pozitivno djeluje na jedan narod, da taj narod bude ponosan i da na putu toga pretrpi određene muke i određene poteškoće, ali da ostane ponosan na tom zemljištu, na zemljištu svoje djedovine, da je čuva, da je gaji i da kao emanet je prenese na svoju djecu i da kaže: o djeco moja, nemojte napuštati, ovo je u emanet dato, na ovoj zemlji se krv lila.